Danas su neki pohapšeni. Sam Šejla Turković, radila sam u MUP-u kantona Sarajevo u kabinetu ministra tadašnjeg Ismeta Dahića. Radila sam kao prevodilac i koordinator za odnose sa strancima. Istovremeno sam radila za Ujedinjene nacije kao prevodilac. Završila sam kriminalistiku. Nakon što sam otišla iz MUP-a kantona Sarajevo, počela sam raditi u Avazu, gdje sam provela negdje oko 10 godina. I zaista sam uživala radeći u toj sredini s tim ljudima, kolegama novinarima, nekih 5, 6, 7 godina, dakle sve do momenta dok Radončić nije odobrio ubistvo Ramiza Delovića. Za neke istrage koje se vode protiv određenih ljudi, između ostalog i protiv Kelimendija, kad sam došla u Avaz, Fahro je već znao za taj sastanak, kao što je i znao jedne prilike, u sudu smo bili moj suprug i ja, to se sve dešava, dakle, nakon ubistva Ramiza Delovića. Tad sam bila pod prismotrom. Nakon toga pozvao me u svoj kabinet i rekao, Šipci su mi javili da su te vidjeli sa Zikom u sudu. Šta si radila? Ja sam rekla da mislim da se radilo o ostavinskoj raspravi, nekoj nisam ulazila. Otišla sam s mužem, završili smo to za nekih 15-20 minuta i izašla sam odatle. Na to mi je Fahro rekao, ma ja, rekao sam ja Šipcima da ti to ne smiješ. Dakle, da ja ne smijem prijaviti ubistvo Ramiza Delovića. TV kuća Alfa, čija je ona? Fahrna. Je li ona u sklopu firme Avaz? Da. Fahro Radončić je radio za KOS. Odobrio je ubistvo Ramiza Delalća Ćele jer je Ramiz imao dokaze da sarađuje s neprijateljem tokom rata. Također s KOS-om ili kako se u to vrijeme zvala ta služba. Ja predlažem da on pokaže svoju karticu. Sve, dakle, počinje od ubistva Ramiza Delalća. Ja ponovo tvrdim da Fahrudin Radončić stoji iza tog ubistva. Ubistvo Ramiza Delalića se nikada ne bi desilo da ga on nije odobrio. Nasir Kelimendi je pritvoren i vjerovatno će on podnijeti sav teret ubistva Ramiza Delalića, ali to nije tako. Nasir Kelimendi nikad ne bi ubio niti bi se angažirao oko ubistva Ramiza Delalića da Fahrudin Radončić to nije odobrio. On to nikada ne bi smio uraditi da nije Fahrudin Radončić rekao da možeš ići s tim. Ja tvrdim i to je tako. Ja ću to dokazati kad tad. Dakle, može mene Fahrudin Radončić klevetati u svojim novinama, pisat bljuvotine, pisat laži o Zijadu Turkoviću, o predmetu Zijadu Turkoviću, ali ja ovdje imam crno na bijelo da su evidentirani njegovi razgovori sa Naserom Kelimendijem. I ovo je akt pod nazvom operativni tim Igman. Dakle, traži se od OSE da dostavi sve snimljene razgovore Fahrudina Radončića i Nasera Kelimendija za period 2008. i 2009. SIPA posjeduje razgovore za period 2008. godinu, ali je tražila naknadno od OSE da dostavi i druge snimke. Zašto to Almir Džuvo nije uradio i je li uradio, a ako je uradio, onda Fahrudin Radončić danas ne bi bio ministar sigurnosti, jer ne bi mogao biti, s obzirom na ovakve kontakte, gdje postoje još i, evo, spomenut ću Ismeta Bajramovića Ćelu, Naser Orić i tako dalje i tako dalje. 10 godina smo radili skupa. Došlo je do znakovitih problema onog trenutka kada je ubijen Ramiz Delalić, kada je odobreno njegovo ubistvo. Tada počinju problemi i za mene i za moju porodicu. Ja sam o tome govorila u svom svjedočenju, ne znam koliko, ali govorila sam dovoljno. Međutim, postoje snage koje, ne znam da li je pametno da ih imenujem, postoje snage koje podržavaju Fahrudina Radončića, koji su mu omogućili da bude danas to što jeste. On je došao s kesom, on danas ima dva tornja. Vi znate da to nije stečeno legalno i to je nemoguće legalno steći. Imaju dokazi o tome, evo, u ovom papiru.
Ja ih imam, pa vjerujem da i oni koji su se bavili Fahrudinom Radončićem također to imaju. Njegove veze s Naserom Kelimendijem. Dakle, puno je heroina uloženo u temelje Avaza. To postoji zadokumentovano u ovom papiru. Ja bih rado da ga neko smije pročitati i objaviti, ali ne smije niko. Jer, kako rekao, postoje snage koje štite Fahrudina Radončića iz njima poznatih razloga, a i meni poznatih razloga. Dakle, on je u zadnje vrijeme postao vrlo kooperativan i on će uraditi sve što se traži od njega. Znamo ko upravlja ovom državom, ko traži određene stvari od određenih funkcionera i Fahrudin Radončić je vrlo podoban za to jer svi imaju i svi znaju ovo što ja znam, čak i više od toga.